Tri meseca nakon održavanja regionalne konferencije posvećene dekadi Roma, u Palati Srbija 24. septembra predstavljeni su zaključci junske konferencije. Potpredsjednica vlade Srbije i predsjednica koordinacionog tela za praćenje realizacije strategije za socijalno uključivanje Roma, Zorana Mihajlović, rekla je da se mnogo radi na inkluziji Roma u društvo i da je vizija države njihovo potpuno uključivanje kako bi imali jednake uslove za zapošljavanje i dalji napredak. Sa našim partnerima mi smo u prethodnom periodu realizovali mnoge projekte, izgradili ili rekonstruisali mnoge stanove. Vrednosti svih tih investicija se mere milionima evra, uglavnom su to partneri najviše iz Evropske unije ili iz Nemačke, ali smo isto tako u isto vreme praktično radili na akcionim planovima posmatrajući u kojim delovima i u kojim resorima bi trebalo posebnu pažnju da posvetimo upravo u onoj oblasti da Romi i Romkinje imaju bolji prilaz javnim politikama, pa imamo sve veći broj Romkinja ili Roma koji su zaposleni, na primjer, u oblasti zdravstva, kao medijatori ili u nekim drugim oblastima. Ono što ja mislim da je negde možda kruna svega toga, jeste da vidimo koliko je Roma i Romkinja zaposleno prethodnih godina i šta to u stvari znači, da li sve ovo što radimo ima određene rezultate ili moramo neke stvari da popravimo. Orhan Husein iz Saveta za regionalnu saradnju rekao je da predstavljene preporuke predstavljaju dobar primer za poboljšanje položaja Roma u ključnim oblastima, kao i da ima još prostora za saradnju s vladom, ali i međunarodnom zajednicom. Po meni najbitniji proces je proces koji smo započeli zajedno sa vladom Republike Srbije, a to je proces odgovornog budžetiranja prema Romima. Smatramo da mjere koje su proizlaze iz akcionog plana i preporuke koje su naravno proizlaze iz junske konferencije moraju biti dobro budžetirani kako bi se naravno implementirali. U okviru 5 konferencijskih panela na junskoj konferenciji identifikovani su problemi romske populacije i razmenjena su najbolja rešenja i primeri iz prakse. Dekada uključivanja Roma stvorila je veoma korisnu mrežu asistenata i donatora u korist ove zajednice. Regionalna konferencija Dekada inkluzije Roma održana je u Beogradu 20. i 21. juna ove godine.